vijestima u pola sedam pogledajte. Večeras svečano otvaranje prve dionice autoputa Bar Boljare, uživo u vijestima uoči otvaranja projekta Vijaka. U Bijelom polju održana centralna proslava Dana državnosti, večeras dva skupa u Nikšiću. Specijalno tužilaštvo saslušalo Vesnu Medenicu zbog sumnje da je izvršila još jedno krivično djelo. Kakvo je stanje u Tivtu uoči špica turističke sezone? Više o svemu u pola sedam.